Nedavno osnovano društvo Panonski kulturni trogao predstavilo se u Šidu inicijalnim koncertom soprana Anđele Ninković, a na repertoaru mlade umetnice bile su biseri filmske muzike. Program je održan u sali Kulturno-obrazovnog centra, a mlada umetnica se nakon programa predstavila i iznela svoje utiske. Ja sam Anđela Ninković, danas u izdanju pop i muzike iz filma, a ovako se bavim i operskim pevanjem i danas sam otvorila prvi koncert. Šta reći, imali smo da vidimo da zaista imate izuzetne vokalne sposobnosti. Da li je to dar prirode? Jeste, apsolutno. Apsolutno i dosta rada i truda. Šta reći, vi ste sada gde? Ja sam sada u Beogradu, trenutno završavam master studije na univerzitetu u Kragujevcu. Večerašnji nastup u Šidu, čim ste se predstavili? Predstavila sam se sa muzikom iz raznih filmova, kao iz mjuzikla, musical Cats, filmovi, Disneyevi filmovi, tako da danas sam vam predstavila filmsku i musical muziku. Ovo je bio prvi put u Šidu. Da li vas očekujemo? Ja se nadam da da. Bilo mi je veoma prijatno. Na početku programa prisutne je pozdravio predsjednik opštine Šid Zoran Semjenović, a predsjednik društva profesor Aleksandar Saša Spasić u svom obraćanju predstavio je osnivače i ciljeve delovanja društva.